U sali Bele zgrade predstavnici Rotary Srbije i guverner Rotary distrikta Zorica Jestrović uručili su dronove za sve osnovne škole sa teritorije opštine Stara Pazova, koji su deo projekta Rotary Srbije sa Ministarstvom prosvete pod nazivom Za lepšu školu. Po nastavnom planu i programu 5. i 6. razreda deca uče programski jezik Squatch i Python i ujedno će im te bespilotne letelice, dronovi, pomoći da se više edukuju, savrše, prosto da nauče te programske jezike kako treba. Guverner Rotary distrikta Zorica Jestrović istakla je da je motiv ovog kao i prethodnih poklona unapređenje i modernizacija škola, te da su u planu i novi projekti. Negde nam je cilj da deca kroz obuku rada na dronovima uče programiranju. To je prilike neki ovako uspon postepen, a sljedeća nabavka koja je stigla su M-Bot robotići. Znači, to je već neki sljedeći nivo, sljedeći, da kažemo, put ka onome što naša deca tek treba da rade kada budu neki stariji raditi u osnovnoj školi. Početkom septembra održana je obuka za nastavnike informatike i tehničkog obrazovanja koji rade sa 5. i 6. razredima, na koju je, pored ostalih, prisustvovala i Saksa Tatjana, profesor u Golubinačkoj osnovnoj školi. Onog momenta kad sam rekla da ćemo domiti dron, a kada nastavnice, kada to stiže, kada ćemo mi moći s tim da vidimo kako to leti, šta se tu dešava. Na pomenutoj edukaciji istaknut je značaj dronova u različitim domenima. Ono na što su skrenuli pažnju je da dronovi mogu da se koriste, na primjer, i u poljoprivredi, prilikom branja malina. Zatim, jedna od interesantnih činjenica je termalna kamera. Znači, ako vi na dron stavite termalnu kameru, dovoljno je samo da preleti preko populacije i da se vidi ko ima temperaturu, na primjer, i to je vrlo zanimljivo sada u vreme ovog COVID-19. Akciju realizovanu na nivou cele Republike, u okviru koje je podeljeno 9 dronova školama sa teritorije Staropazovačke opštine, podržalo je Ministarstvo prosvete kao i lokalna samouprava.